mezarju Donji Hadžić u petak 15. novembra 2019. godine u 13:30. Klanjaće se kolektivna dženaza za 12 identifikovanih žrtava masovne grobnice Lokvice Igman, ekshumiranih početkom juna ove godine. Hiljade Hadžićana će iskoristiti priliku da se posljednji put oprosti od svire polikvidiranih sugrađana Bošnjaka Donjih Hadžića. Ovi civili su strijeljani u ljeto 1992. godine od strane vojske RS-a na Igmanu prilikom pokušaja da prebjegnu na slobodnu teritoriju. O svireposti i brutalnosti njihove likvidacije govore ruke vezane u žicu i noge povezane kaišima. Dženazu će prevoditi zamjenik Rejsul Uleme Husein Efendija Smajić. Dženaza će se klanjati Nuhanović Mustafe Almiru, Nuhanović Avde Šefiku, Nuhanović Alije Hasanu, Piknjač Mušana Selveru, Hrnjić Ahmeda Fahri, Lokvančić Hamida Ahmedu, Beganović Adema Salki, Karavdić Džemajla Zahiru, Hasanović Hamida Hamdi, Veljković Derviša Mirsadu, Bašić Ređe Emiru i Kadrić Nazifa Sejfi. U 2019. godini još uvijek se traga za 74 Bošnjaka iz Hadžića, koji se vode pod terminom nestali starosti od 19 do 70 godina. Dženaza će se klanjati u petak 15. novembra 2019. godine u lokalnom mezarju Donji Hadžići preko puta robota po sljedećem protokolu. Od 10 do 11 sati dolazak tabuta sa posmrtnim ostacima žrtava ispred džamije Donji Hadžići. U 11:30 učenje sure Jasin. U 12 sati džuma namaz, 12:45 salla i prenošenje tabuta na rukama građana do mjesta ukopa, 13:10 dova šehidima i obraćanje zvaničnika, u 13:30 dženaza namaz.